Temelj za višenamenski objekat u porti Čajetinske crkve zakopan je u julu 2018. godine. Vizualno gledano stiče se utisak da radovi sporo teku, međutim, do danas se mnogo toga uradilo. Uporedo se radi i na uređenju hrama, obnavljanju sitnog inventara, izradi ikonostasa, a u narednom periodu potrebno je obnoviti i elektroinstalaciju i grejanje. Urađeno je zaista dosta, pripremljena je kompletna pokrivka i očekujemo samo majstor koji to treba da radi da dobije vreme. Postavljeni su oluci i ostatak bi trebao uskoro da bude. I urađena je stolarija, što je jedna onako ozbiljan poduhvat, jedna ozbiljna investicija. Kompletni prozori su svi urađeni i sada smo trenutno dogovaramo sa istom firmom koja je radila prozore da urade, da nam rade, da počnu da rade i vrata, da bi mogli u potpunosti da zatvorimo objekat. Veliko učešće u izgradnji parohijskog doma i obnovi hrama svojim dobrovoljnim prilozima uzeli su parohijani, radne organizacije kao i lokalna samouprava. Pandemija koronavirusa u mnogome je odložila dogovaranje poslova i nabavku materijala i ovih dana su uz posredstvo čelnika opštine u toku pregovori sa pojedinim investitorima i izvođačima radova na Zlatiboru u nadi da će u skorije vreme doći do početka radova i unutar parohijskog doma. Izuzetno je teško doći do sredstava, do materijala, do svega što je potrebno da bi se radilo. Stanovništvo je voljno i podrška postoji zaista. Osjeća se to. Imam utisak da je se taj novčani prilog malo povećao u odnosu na generalno ranije godine i prije nego što sam ja kao sveštenik došao ovdje. Osim lokalne samouprave čiju pomoć i ulaganja izdvajamo, zaista i lokalni naši privrednici koje vredi pomenuti u ovom kontekstu imena uvijek kad god smo nešto radili, kad god smo bili u situaciji, oni su rekli, evo oče, nije nikakav problem, ali nemoj da pominješ. Ja ću to da ispoštujem i neću pominjati nijedno ime, nijednu firmu. U susret obeležavanju 130 godina rođenja i nastanka crkve Svetog Arhangela Gavrila u Čajetini, na dan slave hrama 26. jula vernici će imati priliku da prisustvuju proslavi na kojoj će počasni gost biti hor Saborne crkve Prvo Beogradsko pevačko društvo, a službu će držati episkop Žički gospodin Justin. Nakon Petrovdana 19. jula bit će organizovano kolektivno venčanje za sve starije parove koji do sada nisu sklopili crkveni brak.